su 2 sata blokirali saobraćaj u Nemanjinoj ulici, a kada su dobili poziv da pregovaraju sa zamenikom ministra poljoprivrede Milošem Milovanovićem, to su odbili. Ovdje je rekao da hoće da nas primi neki pomoćnik ministra Miloš Milovanović. Voleo bi da me čuje, ko dovedi Dušana Petrovića i predsjednika vlade Cvetkovića. Više od 20 udruženja malinara traže da otkupna cijena maline umjesto 85 i 95 dinara po kilogramu bude povećena na 100 dinara i da subvencija na izvoz bude povećena za 26 dinara. Iako su za vladu pregovori o cenama završeni, Dragiša Terzić, predsjednik Unije proizvođača, kaže da se dogovor ne poštuje. Dogovor je bio da će najkasnije do 20. augusta cijena maline u Arilju biti 100 dinara. Znači, ja vam odgovorno tvrdim da danas još uvijek niko u Arilju ne pravi ugovore na 100 dinara, obračune završne, i da niko malinu u Arilju ne plaća 100 dinara. Malina u Arilju je 90 dinara i nijedna hladnjača još uvijek nije dobila novac iz Fonda za razvoj. Da li će to dobiti u nekom narednom periodu, ja ne znam, ali do danas to niko nije uradio. Gostujući u vestima televizije B92, pomoćnik ministra poljoprivrede kaže da su hladničari već počeli da isplaćaju višu cenu upravo zahvaljujući sredstvima iz Fonda za razvoj, ali da drugi zahtjev malinara ne mogu da ispune. Malinari imaju pored toga i još jedan zahtjev. Njihov drugi zahtjev je uvođenje izvozne subvencije u iznosu od 26 dinara po kilogramu maline, što je negdje oko 25 ili 26% u odnosu na vrednost, u odnosu na tržišnu cene maline ovogodišnjeg roda. Ovakav zahtjev nije realan, samim tim ovakav zahtjev ne može biti uzet ni u razmatranje, niti može on biti ispunjen. Malinari su najavili da putuju u Brisel kako bi pokušali da dobiju odgovor da li je moguće da oni kao proizvođači direktno maline izvoze na evropsko tržište.